a u nastavku se bavimo temama koje su obilježile sedmice. sedmicu na izmaku. Uživo smo u Bonu gdje nas čeka kolega Mehmed Smajić sa Deutsche Welle. A Mehmede, dobro ti jutro. Dobro jutro Ivana, tebi i svim gledateljkama i gledateljima i nisi pogriješila ako kažeš sedmice jer teme o kojima ćemo možda govoriti zaista su teme o kojima se govori već sedmicama i u Njemačkoj. Mehmede, krenut ćemo od jedne koja je vrlo zanimljiva pogotovo za sve one koji možda svoju budućnost vide u Njemačkoj. Milioni ljudi, među mnogima i državljani Bosne i Hercegovi ne moraju da biraju ili državljanstvo koje već imaju ili Njemačko. Po svemu sudeći, iduća vlada mogla bi da uvede dvojno državljanstvo za sve. Da li to znači da će svi oni Bosanci i Hercegovici koji sada žive i rade u Njemačkoj moći imati dvojno državljanstvo? Pa Ivana, teoretski da, međutim oni trebaju ispunjavati uslove za to. Za dvojno državljanstvo je potrebna zakonska osnova, ona bi u skorijoj budućnosti mogla zaista ugledati svjetlo dana. Razlog za ovaj optimizam je, tako da kažem, da se SPD, zeleni i liberali u toku koalicijonih pregovora upravo zalažu za, kako se navodi, moderni koncept državljanstva. Recimo, zamjenica predsjednika zelenih, Ananela Berbok, je rekla da osobe od 18 godina zaista ne razumiju zašto po pitanju dvojnog državljanstva Njemačka još uvijek ima pravila koja su relikt prošlog vremena. Sada je u Njemačkoj recimo dvojno državljanstvo načelno zabranjeno, osim ukoliko se naradi o državljanima neke druge članice Evropske unije ili Švajcarcima. To recimo znači da se može istovremeno imati njemački i hrvatski pasoš, ali ne može njemački i bosansko-hercegovački. Trenutno djeca rođena u Njemačkoj mogu da imaju privremeno dvojno državljanstvo, ali se kada navrše 18 godina i oni moraju odlučiti za jedno od tih državljanstava. Trenutno su u Njemačkoj posle 5 godina na kontinuiranog boravka i rada može podnijeti zahtjev za stalnu boravišnu dozvolu, dok je recimo zahtjev za državljanstvo moguć poslije 8 godina a, života i rada u Njemačkoj, s tim da opet a, postoji a, jedna sigurnost, mora se dokazati recimo da imate posao i tako dalje i tako dalje. Tada se a, Kada je podnešen već zahtjev za državljanstvo, polaže i test poznavanja njemačkog pravnog sistema, kulture i istorije. Međutim, njemačkim građanima koji imaju još jedan pasoš, najviše je Poljaka, njih recimo ima oko 344.000, a od oko 240.000 državljana Bosne i Hercegovine koji žive u Njemačkoj, oko 80.000 ima dvojno državljanstvo. Dakle, ne smijemo zaboraviti da ovi 80.000 su dakle većinom djeca do 18 godina državljanstvo njemački donosi njenim, tako da kažemo novim građanima pravo glasa na svim nivoima, praktično doživotnu dozvolu boravka, mogućnost da se zaposle u statusu državnih službenika kao i bezvizna putovanja u 191 državu ili teritoriju na svijetu, e, to je već poznato zašto sve to čini njemački pasoš trećim najjačim na svijetu. Mehmede, u nastavku ćemo o epidemiološkoj situaciji. Njemački ministar zdravlja Jens Špan smatra da više ne postoji akutna opasnost od preopterećenja zdravstvenog sistema i da više ne treba produžavati vanrednu epidemiološku situaciju. Da li to znači da se Njemačka vraća onom starom normalnom pod navodnicima, odnosno životu prije pandemije koronavirusa? A ako je suditi riječima ministra Špana, to je korak koji vodi povratku tom normalnom životu, jer rizika od optrećenja zdravstvenog sistema klasifikovan je e, kao samo umjeren e, okončanje takozvane epidemijske situacije nacionalnih razmjera bi značilo ukidanje epidemijskog vanrednog stanja koji postoji još od marta, ako se ne varamo od 28. marta prošle godine, dakle skoro 19 mjeseci. Ministar zdravlja se zalaže da se i dalje poštuju pravila higijene i držanje fizičkog ostojanja kao i takozvano pravilo 3G, što znači da je pristup određenim mjestima dozvoljen samo onima koji su vakcinisani, koji su preležali koronu i imaju negativan test. Odluku o prekidu vanredne epidemiološke situacije donosi Bundestag koji je krajem augusta produžio tu mjeru za još tri mjeseca. Ona automatski ističe ako je parlament ne produže. Sada novi saziv Bundestaga počinje sa radom 26. oktobra. Ali nekoliko premijera Njemačkih savjeznih zemalja recimo izrazilo zabrinutost zbog povećanja broja novozaraženih. Recimo samo u protekla 24 sata se koronavirusom u Njemačkoj zarazilo 19.500 ljudi što je 8.000 više u odnosu na prošli petak raditi. Premijer Njemački savezni zemalja će danas nastaviti razgovore o ovoj temi, a nezvanično se saznaje da su oni i dalje za zaključke donešene 10. augusta, a to je da se i u zimskom periodu strogo primjenjuje takozvano 3G pravilo koje se malo prije pomenuo, a u prijedlogu nacrta novih pravila se navodi da je važno da se savezne zemlje i nakon okončanja takozvane epidemijske situacije nacionalnih razmira navede vremenski period u kojem bi se spriječilo širenje koronavirusa. Mjere koje nije teško ispuniti bi mogle i trebale spriječiti masovno povećanje broja novozaraženih koje bi saveznu, ali isto tako i pokrajinske vlade primoralo da ponovo a, uvede oštrije mjere, međutim trenutno niko u Njemačkoj nije za te oštrije mjere, a pogotovo za lockdown. Mehmede, gotovo nevjerovatno zvuči, ali i Njemačkoj nedostaje radne snage, čak i u sektoru transporta. Vidjeli smo da je u Velikoj Britaniji zapravo nedostatak vozača kamiona, odnosno nedovoljan broj tog kadra, doveo i do poteškoća u opskrbi i onim osnovnim životnim namjernicama. Zvuči li to kao realan scenarij kada govorimo o Njemačkoj? Apsolutno. Recimo iz udruženja transportne industrije i logistike Sjeverne Rajne Vestvalije, Njemački savezni zemlje Sjeverna Rajna Vestvalija, kažu da će to pogoditi Njemačku ne danas ili sljedeći sedmica, ali Njemačka za tri do pet godina će doći do te granice. Naravno, ako se nešto ne poduzme, Zanimanje, inače za vozača kamiona bi moglo učiniti e, atraktivnijim e, samo tako ako se povećaju plate, ali i stvore boli, bolji uslovi rada. Recimo, vozači kamiona u Njemačkoj trenutno zarađuju ispod prosjeka, to je oko 2600 euro bruto. E Sada od ove sume naravno treba oduzeti porez, to je u zavisnosti od porezke klase nekada i blizu 45%. E, prošle godine u Njemačkoj radilo e, negdje oko 940.000 vozača kamiona, s tim da će svaki treći u idući 10 godina otići u penziju. Recimo jedna vlasnica špediterske firme se u intervju za Deutsche Welle požalila da nemaju novih mladih vozača i da su njihovi vozači u prosjeku stariji od 50 godina. Istovremeno povećavaju se recimo zahtjevi, na primjer, kada je u pitanju tehnologija i transport opasnih tvari. u međuvremenu špediteri očekuju dobro znanje njemačkog jezika i dobar odnos sa klijentima. E, sada mnogi vozači iz inostranstva ne ispunjavaju te uslove prije svega kad je riječ o a, njemačkom jeziku i ovdje, dakle, kao i kod njegovateljica, njegovatelje medicinskog osoblja, ali svih drugih zanimanja, a, potrebno je poz znavanje njemačkog jezika. Prema rezultatima jedne studije Ministarstva za saobraćaj do kraja godine bi recimo njemačkoj mogli da ostajati više od 185.000 vozača kamiona. S druge strane sindikat Verdi navodi da je jedino rješenje problema povećanje plata. Mehmede gotovo neverovatno zvuči kada gledamo iz pozicije nas ovdje u Bosni i Hercegovini, ali i Njemačka se suočava sa inflacijom, cijene goriva u Njemačkoj su najviše u posljednjih 30 godina. Kakve su reakcije istruke, a možda još važnije građane? Pa recimo, Ivana, kolega Henrik Böme, stručnjak za ekonomiju, kaže da u dogledno vrijeme neće biti bolje. Visoka cijena energenata je zabilježena u cijelom svijetu, prije svega zato što se svjetska ekonomija i uprkos pandemiji brže oporavlja nego što se očekivalo. A to opet vodi velikoj potražnji za, tako da kažemo, energijom. Povećanje gorjeva automatski znači povećanje cijena. Recimo, stručnjaci upozoravaju da će grijanje biti dosta skuplje, zato građanima preporučuju da mijenjaju, tako da kažem, operatera, dakle firmu koja im pruža usluge grijanja. To je ovdje u Njemačkoj moguće, jer recimo postoji više od 900 ponuđača grijanja na plin. Međutim, neki od tih operatera više ne uzimaju nove potrošače. Povećanje cijene nafti nije dobro za vozače automobila, ali je možda dobro za, tako da kažemo, preobrazbu ekonomije u smjeru klimatske neutralnosti sad skeptici se recimo boje da će zeleni koji će po svom sudeći sa SPD-om i liberalima biti na vlasti raditi na tome da se cijene goriva povećaju kako bi se građani više vozili javnim prijevozom ili koristili automobile na elektropogon stručnjak Beme kojeg sam malo prije pomenuo kaže da buduća vlada mora dramatično ubrzati gradnju obnovljivih izvora energije to je odlučujuće kako bi se promjena u energetici doista i dogodila. Inače će energetski postati previše skupi uz nesagledive posljedice, a te posljedice opet će na kraju osjetiti potrošači koji su, moram priznati, veoma, bar prema istraživanjem javnog mnjenja ovde u Njemačkoj, veoma nezadovoljni sa trenutnom situacijom, sa rastom cijena. Međutim, evo, oči su sve uprte u saziv nove vlade, u buduću vladu, da se na neki način pokuša sve to izbalansirati i vidjeti šta to sve Nijemce očekuju u narednom periodu. Međutim, kako trenutno stvari stoje, zaista ne no očekuje ni malo zavidna situacija. A, nimalo utješna poruka za kraj ovog uključenja Mehmede, ali evo dodaću da je cijena energenata i goriva porasla i u Bosni i Hercegovini, da to za sobom a, odmah nosi i lančana poskupljenja, čak i ona osnovnih životnih namirnica, a, iako nadležni upozoravaju da najavljeno povećanje cijene električne energije za privredu neće uticati na povećanje cijena Čini se da im gotovo niko ne vjeruje. Građani nikada nisu zadovoljni kada govorimo, odnosno kada dođe do povećanja cijena i goriva i grijanja, ali i osnovnih životnih namirnica, tako da reakcije iz Njemačke zaista ne iznenađuju. Pa isto tako, Ivana, i ovdje sve su glasni oni koji kažu pa ako tako rastu cijene ne bi bilo zgoreg da tako isto tako rastu i plate, međutim to statistički gledano nije izvodivo, to se ne dešava jer plate u prosjeku zakonski bi trebale svake dvije godine da porastu samo za 2%. Međutim, e, pogotovo sada nakon pandemije velike e, firme, odnosno veliki broj e, preduzeća i poduzetnika je dosta pogođen pandemijom, tako da i oni jedva sastavljaju, tako da kažem kraj s krajem, a onda se postavlja sada pitanje kako da povećaju e, plate radnicima i ako sada uz sve to dodamo i ovo povećanje, onda zaista e, nezahvalna situacija u kojoj se nal nalaze sami građani. A, tako je, Mehmede. Govorit ćemo nešto kasnije i o ovoj temi u našem novom danu. Hvala ti, Mehmede, na ovom uključenju iz Bona i vidimo se narednog petka. Naravno, lijep pozdrav iz Bona i svako dobro. Uživo iz Bona za novi dan. Mehmed Smajić, kolega sa Deutsche Welle. Analizirali smo najvažnije događaje u ovoj sedmici na izmaku. Ostanite s nama. Zajedno smo sve do 11 sati.